Danas se u temi emisije bavimo bagovima u metaverzumu. Vidjet ćete izveštaj sa konferencije GDI Solutions Day koja je održana u Beogradu. Za vas smo testirali nove pametne telefone Samsung Z Fold 4 i Huawei Nova 10 Pro. Krajem prošle godine, Mark Zuckerberg je najavio Metaverse platformu kao sljedeću veliku stvar u sferi tehnologije. Beta verzija njegove Horizon Worlds aplikacije puštena je u rad u SAD-u i Kanadi. Od tada je prošlo neko vreme, te nas je zanimalo u kakvoj fazi razvoja se nalazi Zuckerbergov metaverzum. Prema posljednjim informacijama, Horizon Worlds ima toliko problema da čak ni tim koji ga pravi ne provodi mnogo vremena u njemu. U procurelim unutrašnjim dokumentima kompanije stoji da će tim developera ove platforme do kraja godine raditi na popravljanju kvaliteta, eliminaciji grešaka i poboljšavanju performansi aplikacije. Sve to se mora učiniti pre nego što Horizon Worlds primi još korisnika. Za one koji ne znaju, ova platforma korisnicima dopušta da grade i interaguju u virtualnim svetovima gdje imaju svoje avatare, to jest likove. Radi se o ključnom projektu kompanije koji je usledio nakon rebrandinga Facebooka u Meta, a za koji Zuckerberg izdvaja milijarde dolara godišnje. Od beta verzije u decembru 2021. godine platforma je porasla na 300.000 korisnika, a uskoro bi trebalo da se objavi dostupnost mobilne i desktop aplikacije. U septembru ove godine zaposlenima se obratio Vishal Shah, Metin potpredsjednik za Metaverse, koji je rekao da je feedback koji su dali kreatori, korisnici, playtesteri i mnogi članovi razvojnog tima loš. Problemi akumulirani brojnim bugovima i nestabilnošću otežavaju korisnicima da u potpunosti dožive magiju Horizona. Podsjetimo, Zuckerberg je nedavno ismijan nakon što je na svoje profile na društvenim mrežama podelio screenshotove s ove platforme. Nakon incidenta, najavio je da će predstaviti velika poboljšanja na Metinoj godišnjoj Connect konferenciji. Iz kompanije kažu da su sigurni da je Metaverse budućnost računarstva i da takve projekte treba graditi oko ljudi. Meta konstantno unapređuje kvalitet ove aplikacije na osnovu feedbacka koji daje zajednica kreatora. Ističu da se radi o višegodišnjem projektu na kojem će nastaviti da rade bolje nego ranije. Bilo kako bilo, ostaje da sačekamo Connect konferenciju i vidimo kako stvari s Metaversom zaista stoje. Korporativna društvena odgovornost za neke nije samo fraza. Kompanija Telekom Srbija, u skladu sa ustanovljenom dobrom praksom podrške mladim talentima, pokrenula je 12. MTS App konkurs za izradu aplikacija za mobilne uređaje. Poziv za učešće na ovom konkursu upućen je na čak 51 adresu specijalno odabranih škola. Sve one rade prema programu namijenjenom talentima na polju matematike, informatike i računarstva. Učenici će imati zadatak da osmisle i naprave korisnu i zanimljivu aplikaciju za mobilne uređaje. Žiri će vrednovati kako originalnost ideje, tako i kompleksnost u rešenju koda. Pored toga, posebno će se vrednovati aplikacije sa društveno odgovornom namenom, one koje unapređuju mobilne telefone, doprinose razvoju telekomunikacionih usluga ili štite životnu sredinu. Učesnike konkursa čekaju vredne nagrade, a radom na aplikacijama svakako će steći neprocenjivo iskustvo. Pored ovih motivatora, učesnici dobijaju sjajnu priliku da se međusobno povežu i podele interesovanja, znanje i veštine. Kao i prošle godine, konkurs će se realizovati u online formatu. Po završetku MTS App konkursa, 5 pobjedničkih timova i aplikacije imaće priliku da učestvuju u regionalnom app izazovu. Za glavnu nagradu takmičit će se sa učenicima iz BiH i Crne Gore, gde se održavaju konkursi pod istim uslovima. Do sada je u MTS App konkursu predstavljeno 200 aplikacija od čak 193 tima. Ovaj konkurs je deo programa Pokrećemo pokretači, koji je pokrenut od strane Telekoma kako bi osnažio pojedince i institucije da u sobstvenom okruženju pokrenu pozitivne promjene. Prestižna evropska organizacija CSR Europe prepoznala je MTS App konkurs kao primjer uspješne saradnje sa mladima. Ceo projekat podržan je od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Krajnji rok za prijavu timova i kratkog opisa aplikacija koje žele da izrade je 25. novembar 2022. godine. Prijavljeni timovi gotove aplikacije treba da dostave najkasnije do 27. januara 2023. godine. Održana je još jedna GDI Solutions Day konferencija.
Ovaj tradicionalni godišnji skup još od 2004. godine okuplja stručnjake i korisnike savremene geoinformacione tehnologije iz različitih industrija. GDI rešenja primenjuju se u sferi telekomunikacija, infrastrukture, transporta i logistike, a konferenciji prisustvuju i zainteresovani predstavnici državne uprave svih nivoa. Na ovogodišnjem događaju predstavljeni su i demonstrirani napredni GDI Ensemble proizvodi, tehnološke platforme i rešenja za ključne poslovne procese današnjice. Prisutni su kroz predavanja i panel diskusije imali priliku da se upoznaju sa najnovijim poslovnim i tehnološkim trendovima, kao i primerima dobre prakse primene GDI platformi. O ovogodišnjoj konferenciji smo razgovarali sa predstavnicima kako GDI-a, tako i zadovoljnim korisnicima. Zaista je izvrsno bilo vidjeti na ovoj konferenciji da sva tri aspekta digitalizacije su uzela maha, da se stvaraju modeli digitalne realnosti, takozvani digitalni blizanci, različitih postrojenja, tipova infrastrukture. Sa druge strane, da se digitalizuju procesi i da zapravo rad službi koje se bave infrastrukturom postaje sve više potpuno digitalan kao osnovna premisa, da nije on izuzetak, nego to je pravilo, a izuzetak je papir i tradicionalni proces. A sa treće strane, da se zapravo prati i analizira koliko te izmjene poboljšavaju zapravo procese. Ne radimo digitalizaciju, digitalizacije same radi, nego radimo zato da bi usluga bila bolja, infrastruktura kvalitetnija, lakše održavanje, manji troškovi i da bismo time odgovorili na mnoge izazove koje danas imamo, uključujući energetsku krizu, povećanje cijene hrane. Samo učinkovitost je ono što je efikasnost, ono što odgovara tim izazovima današnjice. Bilo je veliko zadovoljstvo vidjeti da korisnici GDI ansambla sudjeluju u tome u punoj mjeri. Što se tiče digitalizacije, od samog osnivanja preduzeća su bili ciljevi u tom pravcu i da se isprati ti trendovi. Saradnja sa GDI-em traje od 2013. godine, gdje smo mi potpuno digitalizovali prostor kome gazdujemo i sve složene elemente prirodnog šumskog ekosistema koji je sam po sebi dovoljno složen. U tom smislu dosta nam je olakšan rad i u odnosu na to mi sad radimo modele koji će nam pomoći u nekim predviđanjima prirodnih procesa u budućnosti, gdje bi preventivno reagovali i preventivno delovali na prirodne procese. Dakle, optimizacija poslovnih procesa, doprinos očuvanju i zaštiti prirode i jedno održivo gazdovanje šumama je nešto što nam je dosta olakšano nakon ovih procesa digitalizacije i saradnje sa GDI-em. Mi kao kompanija radimo proizvodnju, znači i distribuciju sredstava za ishranu bilja. U okviru kompanije, u našem portfoliju imamo servis za optimizaciju primjene sredstava za ishranu bilja. Ovaj servis podrazumeva da poljoprivredni proizvođač dobije onoliku količinu sredstava za ishranu bilja na onom delu parcele koliko je zaista potrebno. Na kraju dobija jedan USB sa varijabilnom mapom đubrenja koju primenjuje kroz svoju poljoprivrednu mehanizaciju. Tesla Semi, električni kamion, konačno je pušten u proizvodnju. Kompanija je prvi put predstavila ovo vozilo pre 5 godina. Tada je Pepsi kompanija javno kupila 100 Semi modela unapred. Iz Tesle kažu da će isporuku vozila Pepsiju početi 1. decembra. Tako barem stoji u tweetu Ilona Maska, čelnika ove kompanije. Tesla je Semi električni kamion promovisala kao vozilo koje od 0 do 96 km/h ubrzava za samo 20 sekundi. I to sa punim tovarom. Također, vozačima je obećano da će moći da napune bateriju do 70% za 30 minuta. Musk tvrdi da će Semi prelaziti 480 ili 804 km sa punom baterijom. Pre ove godine vesti o Teslinom električnom kamionu bile su retke. Ipak, kompanija je u maju počela da prima rezervacije i da naplaćuje depozit od $20,000. Konačno, Musk je u avgustu najavio da će isporuke modela koji prelazi 804 km početi ove godine. Iako je Tesla ispunila skorašnje obećanja u pogledu isporuke, ova kompanija nije poznata po poštovanju rokova. Proizvodnja i isporuka njihovog Cybertruck modela odlagana je nekoliko puta. Musk sada tvrdi da ga očekuje 2023. godine zajedno sa drugom generacijom Roadster modela.
Naravno, tu je i slučaj sa Teslinom totalnom samovozećom tehnologijom, za koju Musk godinama tvrdi da samo što nije stigla. Ova tehnologija trenutno je u beta fazi. Kada je semi električni kamion predstavljen, najavljeno je da će imati barem neke funkcije samoautonomne vožnje, ali sada nismo dobili nikakve informacije u tom pogledu. Ostaje da vidimo koje funkcije će semi zaista posjedovati i kakve će mu biti performanse. U avgustu ove godine Samsung Electronics predstavio je dva nova sklopiva telefona, Samsung Galaxy Z Flip 4 i Galaxy Z Fold 4. U jednoj od prethodnih emisija govorili smo o manjem modelu, a danas ćemo se baviti velikim Z Fold 4 uređajem. Ovi sklopivi smartfon dolazi sa Gorilla Glass Victus Plus zaštitnim staklom, jednim od najboljih u industriji, i to na displeju spreda i spolja. Pored toga, karakterističan je aluminijumski okvir telefona, koji ga čini otpornijim na padove i ograbotine. Z Fold 4 delimično je otporan na vodu, te može 30 minuta biti na dubini od 1,5 metra. Dolazi u 4 boje, civo-zelenoj, fantomski crnoj, bež i burgundi varijanti. Poseduje sklopivi Dynamic AMOLED 2X display dijagonale 7.6 inča. Pored impresivne veličine, ovaj ekran dolazi sa stopom osvežavanja od 120 Hz, podrškom HDR10 Plus tehnologije i 1200 nita osvetljenosti. Tu je izuzetno visoka rezolucija od 1812x2176 piksela. Z Fold 4 pored glavnog ekrana ima i cover display, također Dynamic AMOLED 2X. Dijagonale 6.2 inča, ovaj ekran nudi rezoluciju od 904x2316 piksela. Telefon radi na Android 12L operativnom sistemu sa One UI 4.1.1 platformom, što sve olakšava korišćenje tableta i sklopivih telefona poput Z Fold 4. Pokreće ga Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 4-nanometarski chipset, a dolazi sa 12 GB RAM memorije. Pored toga, dolazi sa 256 ili 512 GB skladišnog prostora, a tu je i varijanta od čak 1 TB. Trostruka kamera Z Fold 4 modela sačinjena je od glavnog širokougolnog objektiva od 50 megapiksela, telefoto objektiva od 10 megapiksela i ultra širokougolnog sočiva od 12 megapiksela. Posjeduje mogućnost snimanja do 8K rezolucije. Prednja kamera ovog smartfona ima 4 megapiksela, a tu je i cover kamera od 10 megapiksela. Opremljen je baterijom kapaciteta 4400 mAh, koju podržava tehnologija brzog punjenja od 25 W. Samsung Galaxy Z Fold 4 posjeduje i mogućnost brzog bežičnog punjenja od 15 W, kao i obrnuto bežično punjenje od 4,5 W. Kompanija Huawei nedavno je predstavila svoju Nova 10 seriju mobilnih telefona. Nju čine Huawei Nova 10 i Nova 10 Pro uređaj. U današnjoj emisiji bavit ćemo se snažnijim od ova dva modela. Huawei Nova 10 Pro spada u srednju klasu smartfona, ali dolazi sa nekim karakteristikama na kojima i flagship uređaji mogu da pozavide. Korisnicima će biti dostupan u 4 boje, crnoj, srebrnoj, zelenoj i ljubičastoj. Do naših ruku stigla je elegantna srebrna varijanta, koju karakteriše glatki mat prelaz na kom se ističe logo Nova serije. Opremljen je OLED ekranom dijagonale 6.78 inča. Ovaj display prikazuje više od milijardu boja, ima podršku HDR10 tehnologije, kao i stopu osvežavanja od 120 Hz. Pored toga, reprodukuje sadržaj u visokoj rezoluciji od 1200x2652 piksela. Telefon radi na Harmony OS 2.0 operativnom sistemu, a pokreće ga Qualcomm Snapdragon 778G 6-nanometarski chipset. Tu je i 8 GB RAM memorija koja je uparena sa 128 ili 256 GB skladišnog prostora. Huawei Nova 10 Pro posjeduje trostruku kameru koju čine širokougaoni objektiv od 50 megapiksela, ultra širokougaono sočivo od 8 megapiksela i dubinski senzor od 2 megapiksela. Kreatore sadržaja obradovat će činjenica da novi Huawei smartfon snima video zapise i do 4K rezolucije. Posebno se ističe dvostruka selfie kamera sa ultra širokougaonim objektivom od 60 megapiksela i portretskim sočivom od 8 megapiksela. Nova 10 Pro opremljen je baterijom od 4500 mAh, koju podržava tehnologija brzog punjenja od čak 100 W. Zahvaljujući ovoj tehnologiji, baterija smartfona se od 20 do 80% kapaciteta puni za samo 10 minuta.
Već neko vreme kompjuter vam je spor. Treba mu 100 godina samo da se upali. Kada se to konačno desi, na mestu kursora pojavi se plavi kružić koji se neprestano vrti. Ako ste se pronašli u ovoj situaciji, to znači da vaš računar pokreće previše programa pri podizanju sistema. Mnogi aplikacije i softveri uguraju se u startup proces, čime troše memoriju, resurse i slabe performanse računara. Sve se dešava automatski, izgleda kao da ništa ne možete da uradite, ali srećom postoji način da se broj aplikacija koje se pokreću smanji. Pre nego što vam objasnimo kako, savjetujemo vam da pojedine programe poput antivirusa i drugih zaštitnih softvera ostavite da se pokreću zajedno sa mašinom. Domaća kompanija Unit International jedan je od regionalnih lidera na polju cyber bezbednosti, zbog čega preporučujemo njihove zaštitne softvere. Windows operativni sistem nudi vam da sami pregledate i odaberete programe koje želite da mašina pokreće automatski. A evo kako to da uradite. Prvo kliknite na Settings, zatim na Apps ikonicu, potom na Startup podsekciju. Tu ćete dobiti listu svih programa koji se pokreću zajedno sa računarom. Ovaj spisak možete sortirati prema nazivu aplikacije, statusu ili uticaju na proces pokretanja. Pored svake aplikacije postoji polje koje prikazuje njen status, to jest da li je pokretanje pri podizanju upaljeno ili ugašeno. Klikom na ovo polje možete onemogućiti računar da pri pokretanju pokrene određenu aplikaciju. Ispod ovog polja nalazi se indikator uticaja na računar. Postoje 4 kategorije: No Impact, Low Impact, Medium i High Impact. Postoji 5. kategorija Not Measured, koja označava da uticaj određene aplikacije na startup proces nije izmeren. Što je indikator uticaja veći, programu je potrebno više vremena da se učita, što znači da računaru treba više vremena da se pokrene i bude upotrebljen. Kada razmišljate kojim programima da onemogućite automatsko paljenje, ciljajte na one čiji su indikatori označeni sa medium ili high impact. Gašenje ove funkcije kod ovih platformi imaće najbolji efekat na ubrzavanje računara pri podizanju. To ne znači da programe sa no ili low impact indikatorom treba ignorisati. Ukoliko su među njima aplikacije koje ne koristite ili su beznačajne, obavezno ih treba ukloniti sa liste za automatsko pokretanje. Drugi način da ugasite funkciju automatskog pokretanja aplikacija je preko Task Managera. Postoji više načina da pristupite ovom programu. Ukoliko koristite Windows 10, upotrebite desni klik na prazan prostor u okviru taskbara, nakon čega birate Task Manager polje. Ako ste korisnik Windows 11 operativnog sistema, samo ukucajte Task Manager u Search sekciju i kliknite na ikonicu u rezultatima. Kada ste pristupili Task Manageru, idite na Startup podsekciju. Vidjet ćete listu aplikacija koje se pokreću zajedno sa računarom. Kako biste programu oduzeli funkciju automatskog pokretanja, kliknite desnim klikom na aplikaciju i odaberite opciju Disable. Najbolje gasiti funkciju jednom po jednom programu, a nakon svakog treba restartovati računar. Na taj način ćete se uveriti da aplikacija nije potrebna za normalan startup računara. A u slučaju da postoji problem, uvek znate kojoj aplikaciji treba da omogućite automatsko pokretanje. Sve video igre koje su pravljene u Srbiji od sada su dostupne na jednom mestu, i to na sajtu Asocijacije industrije video igara Srbije ili skraćeno SGA. Iako se u javnosti često previđa, domaća gaming industrija dosta je jaka. Nova stranica na SGA sajtu po prvi put predstavlja sve naslove domaćih proizvođača. Zainteresovani igre mogu pretraživati po platformi i žanru, a ova jedinstvena kolekcija pruža sveobuhvatan pregled dostignuća srpskih gaming kompanija. Platforma uključuje više od 160 naslova najrazličitijih žanrova, pravljenih uglavnom za računare i mobilne uređaje. Najveći broj naslova razvijali su studiji iz Beograda, Novog Sada i Niš, čiji su se timovi sastojali od jedne osobe do preko 80 ljudi. Marija Ilić, predsjednica upravnog odbora SGA, izjavila je da se asocijacija stalno trudi da unapređuje kako lokalnu, tako i globalnu vidljivost domaćeg gaming ekosistema. Istakla je da postoje dobri primjeri uspješnih gaming kompanija, sve većeg broja studija u fazi rasta, kao i prisustvo globalnih giganata koji ulažu u srpsku industriju video igara. Prema njoj, SGA odavno okuplja sve potencijalno zainteresovane strane za dobijanje informacija, zbog čega je veoma značajno na jednom mestu imati sve igre proizvedene u Srbiji. Na taj način, našim kompanijama omogućava se veća vidljivost, a istovremeno se prezentuje kvalitet digitalnih proizvoda kojima raspolažemo. Nastankom ove vredne baze podataka, koja će stalno biti u ekspanziji,
ekspanziji, zainteresovani izdavači i investitori iz gaming industrije mogu se bolje upoznati sa našim projektima i studijima. Pored toga, od sada će mediji, obrazovne institucije i donosioci odluka imati bolji uvid u stanje domaće gaming scene. Zvanični godišnji izveštaj SGA pokazao je da su igre proizvedene u Srbiji kupljene i preuzete preko 370 miliona puta na globalnom nivou. Prema istom dokumentu, naša gaming industrija prihodovala je 125 miliona evra, a zapošljava više od 2300 stručnjaka iz različitih sfera. Budite sa nama i sledeće nedelje, kada ćemo za vas nastaviti da pripremamo nove priloge iz oblasti informacionih tehnologija.